Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. U Srbiji je prema poslednjim podacima od posledica zaraze koronavirusom preminulo još 36 osoba, a zabeleženo je 5475 novih slučajeva zaraze, od testiranih 18158. Prema najnovijim podacima Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica, u Staropazovačkoj opštini u poslednje 24 sata registrovano je 32 novih slučajeva, dok je broj aktivnih trenutno 547. Na dnevnom nivou na pregledu u COVID ambulantu u Staroj Pazovi dođe nešto manje od 200 osoba, polovina od toga broja bude i testirana. Poslednjih dana broj novozaraženih je između 30 i 40 na dnevnom nivou. Na vakcinalnom punktu sutra će biti organizovana vakcinacija i revakcinacija Pfizerovim cepivom, kao i revakcinacija kineskom vakcinom Sinopharm, i to isključivo po spisku i pozivu elektronske uprave. Tokom ove nedelje biće realizovan i drugi krug imunizacije na terenu u podunavskim naseljima naše opštine. Usled dovoljnih količina vakcina 25. i 26. marta, u četvrtak i petak, staropazovački medicinari vakcinisaće i sugrađane koji su se prijavili, a još nisu dobili poziv i termin za vakcinaciju. Do vikenda Dom zdravlja očekuje i nove doze ruske vakcine Sputnik V, koje će u Staru Pazovu biti direktno distribuirane s obzirom da je lokalna zdravstvena ustanova opremljena potrebnom opremom za čuvanje ovog cepiva. Poštovanje propisanih mera i dalje predstavlja imperativ u borbi protiv COVID-19. Virusolog i član kriznog štaba Tanja Jovanović kaže da je epidemijska situacija u Srbiji zabrinjavajuća i da u poslednje dve nedelje u našoj zemlji dominira britanski soj virusa, koji je prisutan kod 70-80% pacijenata. Jovanović je navela da se britanska varijanta virusa brže razmnožava i da je zaraznija, kao i da istraživanja pokazuju da dolazi do promene kliničke slike kod obolelih. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da danas u Srbiju stiže 100.000 Sputnik V vakcina prve komponente, a milion doza kineske Sinopharm između 5. i 10. aprila. Vučić je, odgovarajući na pitanje novinara oko vakcina, kazao da svaki dan moli ambasadorku Kine Chen Bo da isporuka kineskih vakcina bude što pre, odnosno oko 1. aprila, kako bi mogli građani Srbije ubrzano da se vakcinišu. Direktorka Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje Sanja Radojević-Škodrić kaže da je u Srbiji stiglo ukupno 5800 novog leka za COVID-19 američkog proizvođača Eli Lillya. Ove količine su za sada dovoljne, rekla je Radojević-Škodrić i navela da je već definisan jasan protokol kojim će rukovoditi stručnjaci Goran Stevanović i Miomir Pelemiš. Objasnila je da taj novi lek za COVID pacijente sprečava da se virus dalje vezuje za ćeliju i navela da je njegova efikasnost jako visoka i iznosi 95%. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je danas da će sledeće godine početi da se gradi autoput od Beograda do Zrenjanina i pozvao Kineze da se pripreme za taj projekat. Vučić je tokom obilaska radova na izgradnji brze saobraćajnice Iverak Lajkovac u razgovoru sa predstavnicima kompanije China Shandong kazao da će vrlo brzo biti pripremljen projekat za autoput do Zrenjanina. Tim autoputem bismo uvezali celu Bačku i Banat, naglasio je Vučić, dodajući da će država biti spremna za razgovore sa kineskim izvođačem do kraja godine, a da bi već u 2022. mogli da krenu radovi. Posao i obaveza Srbije je da oprosti, ali je obaveza da nikada ne zaboravi i zato ćemo gajiti kulturu sećanja, nećemo se stideti žrtava, već ponositi onim što je Srbija činila da sačuva svoju slobodu, svoja ognjišta i zemlju, rekao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić povodom sutrašnje 22-godišnjice početka NATO agresije. Predsjednik Srbije Vučić prisustvovaće sutra obeležavanju dana sećanja na stradale u NATO agresiji 1999. godine, u 20 časova u Kombank dvorani u Beogradu.
U Staroj Pazovi odnedavno je pojačana kontrola parking mesta. Kontrolori parking servisa koji funkcioniše u okviru javno-komunalnog preduzeća Čistoća obaveštavaju sve koji parkiraju svoja vozila na označenim mestima o načinu plaćanja. Ukoliko mesto nije plaćeno, izdaju nalog za opštu dnevnu kartu u iznosu od 1000 dinara, koja važi naredna 24 sata od momenta izdavanja. Parkiranje nije vremenski ograničeno, a vikendom se ne naplaćuje. Naplata se primenjuje radnim danom od 7 do 15 časova, a najjednostavniji način plaćanja je SMS porukom. U Zavičajnom muzeju u Rumi danas je otvorena stalna postavka vezana za život i tradiciju staropazovačkih Slovaka. Sakupljeno je preko 500 predmeta, a stalni kutak je deo projekta pomenutog muzeja i turističke organizacije opštine Stara Pazova iz prošle godine, koja je bila u znaku 2,5 veka dolaska Slovaka u ovo mesto. Veći deo zbirke se nalazi u Zavičajnoj kući narodnog heroja Janka Čmelika. Ujedno je otvorena izložba staropazovačke naivne slikarke Ane Očovaj. U Srbiji sutra promenljivo oblačno, ujutru mestimično slab sneg, tokom dana i u nižim predelima lokalna pojava kratkotrajne kiše ili pljuska. Vetar umeren, ponegde i jak severni uveče u slabljenju. Najniža temperatura od minus 4 do 3, a maksimalna dnevna od 3 na jugu Srbije do 10 stepeni na severu Vojvodine. Bile su to vesti za 23. mart 2021. godine. Hvala vam na pažnji.